Primanja penzionera će biti za isti procenat veća i onima koji pre 4 godine nisu bili obuhvaćeni smanjenjem, odnosno penzionerima sa čekovima ispod 25.000 dinara. Računica pokazuje da penzioner koji je 2014. godine imao 26.000 dinara, vanrednim povišicama prethodnih godina sada prima 27.745 dinara. Ukidanjem zakona će imati 29.132, kada se na to doda još 5%, njegov ček će iznositi 30.588 dinara. Korisnik koji je pre 4 godine imao 28.000 dinara dobit će 32.445. Onaj sa 30.000 sada će imati 34.477, dok će iznos od 32.000 biti povećan na 36.743 dinara. Kada je reč o čekovima sa iznosima manjim od 25.000 dinara, kojih je na spisku PIO fonda nešto više od 950.000, oni će imati za 5% više. To znači da će ček od 15.000 sada biti 15.750, 17.000 u buduće 17.850, oni sa 23.000 primat će 24.150, a penzionerima sa 25.000 koverta će biti 26.250 dinara. Svako naredno povećanje penzija moraće da, kako je savjetovao i naše vlasti Međunarodni monetarni fond, bude linearno, odnosno isti procenat uvećanja moraće da važi za sve penzionere. Prema statistici PIO fonda, trenutno u Srbiji ima oko 1,3 miliona penzionera, čije su mesečna primanja do 32.285 dinara, koja je određena kao gornja granica za povišicu, ali i za jednokratnu pomoć. Ostalih, nešto manje od 500.000, će morati da se zadovolji uvećanje koje donosi ukidanje propisa o umanjenju koje je važilo prethodne 4 godine. Predloženim izmenama zakona o PIO predviđa se i ukidanje formule za usklađivanje penzija 2 puta godišnja, umjesto toga vladi se daje ovlašćenje da sami o tome odlučuju. Dobro je to što zakonske izmjene ukidaju zakon o privremenom smanjenju penzija, ali unose nesigurnosti i potencijalno svode penzijski sistem Srbije na nivo najnestabilnijih sistema u zemljama Severne Afrike i Bliskog Istoka, ocenio je Fiskalni savet. Napuštanje jasne i objektivne formule za usklađivanje penzija negativno bi se prema njihovom mišljenju odrazilo na predvidivost penzijskog sistema i stvorilo bi dodatnu nesigurnost kod radnika koji uplaćuju doprinose, ali nisu u mogućnosti ni da okvirno znaju kako će se kretati njihova buduća penzijska primanja, niti da finansijski planiraju svoju starost. Prema sadašnjoj dinamici isplate PIO fonda, već 2. novembra na adrese penzionera samostalnih delatnosti stići će uvećena primanja. 4 dana kasnije deblje koverte dobit će poljoprivredni i vojni penzioneri. Povišicu će 10. novembra osjetiti penzioneri iz kategorije zaposlenih, kojih je najviše.